16. se nastavlja naša izložba sezona izložbom gospođice Bojane Bojičić, a imamo i još dve izložbe u augustu mjesecu, veoma interesantne. Druga izložba će biti mozaik vezan za pirotski ćelima, odnosno za simbol pirotskog ćelima. U augustu mjesecu imat ćemo i dve radionice. Prva radionica bit će početkom augusta, dok će druga radionica biti krajem augusta u okviru festivala pirotskog kulturnog, festivala pirotskog ćelima. Znači, čitav, da kažemo, avgust je popunjen, tako da ćemo pozivati naravno naše građane da nas posjeti, da vide i izložbe, a i da učestvuju u radionicama.